Evo, nadam se da dobro vidite ekran. Dobrodošli na današnji webinar, posljednji u ovoj jesenskoj, sada već zimskoj shemi Elsevierovih webinara. Danas ćemo govoriti nešto o plagiranju i akademskom integritetu. Nismo imali još ovu temu. Vjerujem da će vam idućih nekih 30 minuta biti zanimljivo i korisno u vašem svakodnevnom radu. Kao i svi dosadašnji webinari, i današnji webinar se snima i ta snimka će biti dostupna svima koji su se registrirali. Sutradan ćete dobiti u e-mailu poveznicu na snimku koju slobodno možete podijeliti s drugim kolegama koji možda danas nisu mogli biti s nama i dobit ćete jednu kratku anketu. Ako tijekom prezentacije imate bilo kakva pitanja, možete koristiti ovu opciju Q&A ili poslati e-mail ako se sjetite nečega naknadno. Pa evo kratki pregled današnjeg webinara, o čemu ćemo danas govoriti. Govorit ćemo znači o plagiranju, što je to, što sve može biti plagirano, zašto je nužna u znanstvenoj komunikaciji originalnost i etičnost, kako se izdavači ponašaju, odnosno kako otkrivaju plagiranje, koje su posljedice plagiranja, kako definirati autorstvo i koje su na kraju odgovornosti svih autora. Pa krenimo redom od početka, što je to plagiranje. Plagiranje je zapravo prisvajanje tuđih ideja, procesa, rezultata ili njihovih riječi, a bez davanja odgovarajuće zasluge za njihovu ideju, njihov rezultat ili njihove riječi. To je predstavljanje tuđih podataka ili tumačenja bez pripisivanja odgovarajućih zasluga i zapravo preuzimanja neke nagrade koju su drugi zapravo zaradili za sebe. To u tom pogledu, kada se tako definira, zapravo predstavlja krađu s jedne strane, no ono što još ima jednu zapravo dalekosežnju posljedicu je da eliminira motivaciju svakog znanstvenika, svakog istraživača za zapravo daljnjim trudom i radom da generira nove podatke i nudi nova tumačenja nekih problema i rezultata. Što se to sve može plagirati u istraživanju? Ovdje imate naveden zapravo čitav jedan popis toga, znači možemo plagirati same neke riječi, jezik koji se koristi, ideje, otkrića, pisanje, nekakve grafičke prikaze, dijagrame, grafove, računalne programe, ilustracije koje netko drugi kreirao, informacije koje netko drugi prikupio i dao, nečija predavanja, tiskane materijale, elektroničke materijale i bilo kakav drugi originalni rad. Znači, ovo je važno zapravo da si osvijestimo da kada govorimo o plagiranju, ne govorimo o pukom prepisivanju zapravo nečijih tuđih možda objavljenih radova, već zapravo da je to još puno šire od toga. Zašto nam treba originalnost i etičko ponašanje? Možda i ne treba zapravo naglašavati, ali evo ovdje imate jedan prikaz da se to ipak događa i zapravo izvučene neke primjere gdje su ljudi doista plagirali, neki su plagirali jedan dio rada, jedan dio teksta, jedan rad, a neki su se time bavili kao... Evo imam komentar od vas da slajdovi ne prate izlaganje. Dobro, ja vam se zahvaljujem na tom komentaru. Ja ću sada ugasiti pa ću ponovno podijeliti prezentaciju. Pa ćemo vidjeti, možda će to pomoći. Samo sekundicu, hvala vam na komentaru. Evo ovako, dijelit ću ekran pa je to možda uvijek sigurnija varijanta. Evo, nadam se da će sada biti u redu. Možete mi čak i napisati u komentarima, odnosno u Q&A-u. Hvala još jednom. Dobro, znači tu imate sadržaj koji smo već čuli. O čemu ćemo govoriti i zapravo te nekakve definicije samog plagiranja.
Ovdje je navedeno ono gdje smo rekli što se to sve može plagirati u istraživanju i da je to čitav niz stvari, ne samo možda ono gdje nam prvo misao ide da su to nekakvi dijelovi rada ili nečije rečenice ili slično, nego zapravo puno šire od toga, da to mogu biti i predavanja i tiskani materijali, računalni programi, informacije, nekakve ilustracije, grafički prikazi i tako dalje. Ovdje je jedan primjer zapravo iz nekakvih časopisa i medija koji zapravo ukazuje na to da se to događa, nažalost, da je to moguće i da su postojali slučajevi zapravo gdje su neki znanstvenici toliko neetični bili da su falsificirali ili plagirali ne jedan rad, nego zapravo čitav niz radova. Ja imam zapravo jedno osobno iskustvo recenzenta gdje mi je došao na recenziju jedan rad i zapravo kako uvijek želim provjeriti pozadinu samog područja koji rad pokriva, kada sam krenula pretraživati područje koristeći te iste ključne riječi, odmah mi je izašao jedan rad na kojem sam uvidjela da je riječ o radu od istih autora koji je već objavljen. Naslov je jedino što je bilo drugačije, a sam sadržaj, tekst, pa čak i grafički prikaz rada je bio identičan. Znači, nikad nisam imala takvu situaciju do tada, niti od tada, ali znači to su autori koji su zapravo svjesno poslali svoj rad koji je već publiciran u drugi časopis i jedino što su promijenili je bio naslov. Znači, ne da su koristili iste rezultate pa da su ih možda prikazali na drugačiji način, znači sam sadržaj rada je bio identičan i o tome sam odmah zapravo kroz postupak recenzije obavijestila urednika da je ovaj isti rad već objavljen. Što je zapravo važno, ključno je citiranje. Ako citiramo, zapravo izbjegavamo mogućnosti plagiranja nečijih rezultata, nečijih promišljanja, nečijih dijelova teksta i zapravo s tim se osiguravamo da nismo napravili nikakve neetične korake. To citiranje se odnosi zapravo i na naš vlastiti prethodni rad ili našeg mentora i tako dalje, a ne samo tuđeg rada. I ono je važno iz više razloga, ne samo ove etičke komponente, a to je da zapravo citiranjem, odnosno navođenjem nekakvog pregleda literature u znanstvenom području u našem vlastitom radu dajemo odgovarajući znanstveni kontekst jer mu dajemo to okruženje dokle je znanost došla i na koji način se naš rad i naša otkrića i naša promišljanja uklapaju u taj kontekst. Drugo je što zapravo želimo drugim istraživačima dati priznanje na njihovim otkrićima i da mi na tim njihovim temeljima gradimo dalje svoje istraživanje. Osim toga, u onom širem smislu, uz odgovarajuće citiranje, mi održavamo točnost i vjerodostojnost znanstvene literature za korištenje zapravo cijeloj znanstvenoj, ali i široj zajednici, odnosno javnosti. Kada govorimo o etičkim problemima, oni su različiti, znači neka su pitanja autorstva, neki nekakvih sukoba interesa, dupliciranja, falsificiranja i tako dalje, ali ono što je najveći etički problem je upravo autorstvo i vidite da zapravo pardon, plagiranje i vidite da ono gotovo 50%, znači 46% svih nekakvih etičkih problema otpada upravo na njega. Znači, to plagiranje, bilo da je svjesno ili nesvjesno, je očito problem i zato je važno zapravo da i sami sebe osvijestimo na koji način se postaviti prema tome da izbjegnemo možda nekakvo neželjeno, nesvjesno plagiranje. Koliko je ono učestalo? Obzirom na broj zapravo istraživanja koje se provode u svijetu i on, te stvarne stope nisu sad toliko visoke, ali kada govorimo o apsolutnim brojevima, to je i dalje zapravo vrlo alarmantno, jer je veliki broj zapravo radova koji se publicira. Brojni urednici i izdavači smatraju da te brojke rastu, iako nema tu jasnih dokaza. S jedne strane, znači, imamo izdavače i znanstvenu zajednicu koja govori puno o etičnosti u istraživanju i plagiranju,
Znači, s jedne strane se zapravo znanstvenike educira u tom pogledu, ali s druge strane sve više znanstvenika se uključuje u tu utrku, pa onda i dolazi do većih takvih pogrešaka, bilo da su one namjerne ili nenamjerne. Kako izdavači otkrivaju plagijate? Oni zapravo koriste baze podataka koje sadrže više od 30 milijuna članaka, uključuju više od 50 tisuća časopisa i više od 400 izdavača. I to je zapravo softver koji u pozadini vrti rad koji je poslan na recenziju i uspoređuje sa cijelim tom bazom podataka, sa svim tim člancima u bazi podataka i upozorava urednike na sličnosti. U Elsevieru većina časopisa provjerava danas svaki članak kroz cross-check software i zapravo za svaku rečenicu koja postoji sličnost sa postojećim, znači software će izbaciti uredniku i reći ova rečenica znači vuče svoj korijen i onda će dati referencu odakle je povučena. I kako ste bili u prilici da zapravo kao urednik pregledavate takav rad, onda vidite da je cijeli taj rad bude išaran zapravo sa tim nekakvim referencama i daju se neki postoci te sličnosti. Ovisno o znanstvenom području, nekada nije lako izbjeći da ti dijelovi nalikuju jedan drugome. Primjerice, u mom znanstvenom području to su najčešće materijali i metode koji su vrlo kratki, koji daju nekakve kemijske opise koje nema na puno načina mogućnost reći rečenicu da smo nešto izvagali. Jel? Znači, te rečenice uvijek budu slične, ali zato imate kontekst, vidite o kakvim je rečenicama riječ. I onda možete na taj način i reagirati. Vrlo često, čega možda autori nisu i svjesni, a kad na taj način gledate radove, autori zapravo koriste svoje rečenice, znači radi se o nekakvom samoplagiranju, pogotovo u tim nekakvim tehničkim opisima, gdje onda imate cijele odlomke koji su identični, znači prepisani iz nekog već objavljenog rada autora. Ako se citira i kaže, znači primjerice, uzorak je pripreman ili metoda je pripremljena kao što je opisano u radu tom i tom, onda se tome daje takav kontekst i ne možemo više govoriti o plagiranju, unatoč tome što zapravo je možda sam taj tehnički opis riječ, kada gledamo sam riječ i tekst isti. Plagiranje je zapravo vrlo, vrlo ozbiljno, a s druge strane, ako nemamo namjeru plagirati, to možemo lako izbjeći. Znači, mi smijemo koristiti i nečije ideje, i fraze, i argumente iz bilo kojeg izvora koji je već objavljen i jedino što mi trebamo tu napraviti je zapravo navesti taj izvor i originalnog autora. Znači, to referenciranje koje je stvarno jednostavno u tehničkom smislu kada ga pišemo u radu je sve što je potrebno da bi se plagiranje kao takvo izbjeglo. E sad, parafraziranje zapravo se definira kao ponavljanje tuđih ideja bez da se koriste doslovne riječi izvornog autora i to je možda nešto ono što nas uče još dok pišemo nekakve seminare u školi, pa maturalni rad, pa diplomski rad i tako dalje. No ono što nije prihvatljivo jest koristiti točne fraze izvornog autora bez da ih se onda navede pomoću navodnika, oponašati tuđu jezičnu strukturu, bez obzira ako koristimo čak možda i druge riječi, ili oponašati organizaciju odlomka iako se koriste druge riječi ili struktura rečenica. Da li možemo plagirati vlastiti rad? Znači, to je jedna siva zona. Kad se radi o ovako nekakvom recikliranju teksta, samoplagiranju, uvijek će vam urednici reći da je najbolje citirati prethodni vlastiti rad i na taj način se zapravo osigurati od nekakve potencijalne optužbe za samoplagiranje. Nešto ćemo reći o posljedicama plagiranja. Koliko su posljedice ozbiljne, ovisit će zapravo i ozbiljnosti samog prekršaja koji je napravljen, ali isto tako i o nekakvim uspostavljenim standardima koje imamo u nekakvom časopisu, koje je urednik ili urednički odbor zauzeo, koje ima institucija na kojoj znanstvenik radi ili nekakva tijela, znači zaklade
koje financiraju samo istraživanje. Tako su moguće posljedice nekakve pisma i opomene, povlačenje članka, ali isto tako i disciplinske mjere od strane same institucije na koje istraživač zaposlen ili onoga ko financira samo istraživanje. Rijetko se događa, ali moguće je i potpuna zabrana publiciranja, gubitak pozicije ili radnog mjesta i ukidanje financiranja. Tako da doista, mislim, ovakve krajnje nekakve koraci kao posljedice su zaista, zaista, složit ćete se, vjerujem, sa mnom, ozbiljne. Što možemo zapamtiti iz ovoga? Znači, ako god niste sigurni da li bi trebalo citirati nešto ili ne, da li je preslično, da li ste dovoljno promijenili ili ne, citirajte, navedite referencu i s time ste zapravo svaku sumnju otklonili. Uvijek je preporuka da zapravo ne koristimo onu opciju cut and paste, iako nam se to nekad čini da je vrlo, vrlo, joj, sačuvat ću si vrijeme, ja ću to samo pejstati, ja ću promijeniti sve te rečenice. Uvijek je preporuka zapravo te rečenice ipak pisati sam iz glave, a ne samo pejstati iz izvornog materijala, jer samim tim već promišljanjem kako ćete rečenicu sastaviti, ćete ipak izmijeniti svojim riječima neke stvari, prepričati, makar i možda riječ o informacijama koje prenosite od negdje drugdje. Ako ste posumnjali na bilo kako neetično ponašanje, u bilo kojem pogledu, uvijek to možete prijaviti i važno je da se možemo i trebamo osloniti na postojeću literaturu i znanstvenu zajednicu u cijelosti. Još ćemo samo nešto reći o autorstvu, koautorima na radu. Ne znam da li ste imali već situacija u tome da ste došli u situacije da se raspravljalo o tome da li netko treba biti autor na radu ili ne, a pogotovo onda još i redoslijed tih autora na radu. Na radu autor treba biti svaka osoba koja je dala značajan intelektualni doprinos radu. Što je to? Vidite da ovdje to nije napisano iz jednog razloga što je jako teško dati sada tu definiciju gdje ćete vi moći kvalitativno ili kvantitativno opisati nešto što će vrijediti za sva znanstvena područja, za sve vrste radova uvijek, odnosno ikad. Zato i postoje zapravo drugi koautori gdje bi se to trebalo usuglasiti. Biti autor na radu dolazi sa puno zasluga, ali isto tako i puno odgovornosti. Vi ste odgovorni za svaku rečenicu u tom radu i ako bilo tko ikad postavi pitanje u vezi bilo koje informacije koja se u tom radu nalazi, svi smo mi zapravo odgovorni za svaku rečenicu koja se tamo nalazi. Jedna preporuka je da se odluka o tome tko će sve biti autori na radu i koji će biti redoslijed autora trebaju donijeti prije pisanja rada, no vidjet ćete na jednom zaključnom slajdu da zapravo bi bilo dobro to izdefinirati i prije početka istraživanja. To je vrlo često slučaj kada radite nekakve kolaboracije između različitih znanstvenih grupa, primjerice, pa se onda definira, ok, vi ćete napraviti ovu vrstu istraživanja i vas dvoje ćete primjerice biti koautori na radu. No ponekada zapravo istraživanje krene i onda vam je potreban još nekakav možda mjerenje, još nekakva analiza ili neko drugi da vam obradi neku vrstu podataka, da neko tumačenje, pa nekada se ne možemo dosljedno držati toga da se autor i redoslijed autora na radu izdefinira prije početka istraživanja, no svakako bi to trebalo izdefinirati prije početka pisanja rada. Prvi autor je onaj ko provodi ili nadzire analizu podataka, ko radi odgovarajuću prezentaciju i interpretaciju rezultata. Najčešće on taj koji sastavlja rad i submitira ga u časopis, ponekad to radi zapravo i corresponding autor, kako u kojem znanstvenom području ili znanstvenim grupama. Kao koautori na radu će biti svi oni koji su dali intelektualni doprinos u postupku analize podataka koji daju svoj doprinos interpretaciji podataka i svi koautori zapravo bi trebali pregledati svaku od onih radnih verzija rada
u postupku, u procesu pisanja rada. To isto tako znači da bi svaki koautor na radu trebao moći prezentirati te rezultate, objasniti implikacije tih rezultata i diskutirati nedostatke istraživanja. I zapravo jedan možda ne loš self-check za svako koautorstvo na radu, da li bi doista bili u stanju izaći pred recimo neki auditorij na nekom kongresu i prezentirati taj rad. Samim time ćete sebi zapravo razjasniti da li je vaš intelektualni doprinos na tom radu doista bio značajan i da li vi možete odgovorno stati iza svega što u tom radu piše. Dvije stvari treba izbjegavati kada govorimo o autorstvu. Jedno je zapravo izostaviti one autore koji su trebali biti uključeni, a drugo je staviti na rad autore koji nisu trebali biti uključeni jer nisu zapravo značajno doprinijeli radu. I ne znam da li ste imali već osobno iskustvo da to nije baš jednostavno, da dođe ponekad do razilaženja u mišljenju između autora, da li nekog treba izostaviti ili treba uključiti u rad. Ponekad ako se upravo to autor i redoslijed autorstva definira prije pisanja rada je puno lakše zato što se onda može one ljude koji možda, čiji doprinos možda prije samog postupka pisanja rada nije bio toliki značajan, mogu dati veći doprinos u samoj pripremi i pisanju rada, tako da nitko od koautora nema osjećaj da je netko izostavljen ili da je dodan na rad, a da to zapravo svojim doprinosom nije zaslužio. Kada govorimo o sporovima koji nastaju oko koautorstva, oni zapravo moraju biti riješeni između samih autora rada. To ne može biti procjena ili odluka urednika, zato što on vrlo jednostavno nema uvid u sve ono što se događalo u pripremi tog rada prije nego što je on bio submitiran u časopis. Znači, on nije pratio proces, ko je osmislio ideju, ko je osmislio metodologiju, ko je proveo eksperimente, ko je analizirao podatke, tko je interpretirao podatke i tko ih je na kraju krajeva sumirao. Znači, to je nešto što mora biti zajednička odluka svih autora. Ako dođe do sporova oko koautorstva, a dolazi, to je postupak koji može produljiti publiciranje jer urednik mora dobiti suglasnost svih autora oko bilo kakvih izmjena na radu. Ako dolazi do bilo kakvih izmjena nakon što je rad već bio publiciran, takve izmjene zapravo nisu moguće osim ako se doista govori o correctionu rada i to uvijek piše kao correction, znači nikad se neće mijenjati izvorni dokument rada koji je jednom bio publiciran i uvijek će se vidjeti zapravo kao dodatni nekakav dokument, kao dodatna informacija da je riječ o correctionu, ispravku rada. I također treba naglasiti da je za taj korak potrebna suglasnost svih autora na objavljenom radu. Rekli smo da zapravo da, biti autor na radu je velika nagrada za uloženi trud, ali je to i odgovornost. I ta odgovornost podrazumijeva da objavljuje, da svi autori u radu objavljuju samo stvarne, nefabricirane podatke, da se fokus mora dati na originalnost sadržaja, da je potrebno izjaviti sve sukobe interesa i da je naravno potrebno predati radu samo jedan časopis. Ako se sjećate, to je vrlo često u brojnim časopisima i rečenica koju morate izjaviti, bilo da ju kliknete u nekakvom online sustavu kroz koji submitirate rad, bilo da ju izjavljujete u onom pismu, popratnom pismu koje šaljete uredniku gdje kažete da ovaj rad nije poslan nigdje drugdje istovremeno kao i u ovaj časopis gdje ga sada šaljemo. Sve što vas zanima vezano uz etičnost možete potražiti detaljnije na Elsevierovim stranicama, tako da ako vas muči, ako imate neke dileme, potražite, ima jako puno materijala i informacija koje možete proučiti na stranici.
Koji su nekakvi najozbiljniji prekršaji koje treba svakako izbjegavati, a predstavljaju možda vrlo česte oblike etičkog lošeg ponašanja u istraživačkoj zajednici? To su fabriciranje, falsifikacija i plagiranje. Znači, fabriciranje zapravo znači izmišljanje podataka, znači nepostojećih podataka. Falsifikacija znači manipulacija postojećih istraživačkih podataka, gdje na bilo koji način manipuliramo, da možda mičemo rezultate koji nam ne idu u prilog, koji ne odgovaraju onome što želimo pokazati. I treće, plagiranje, znači gdje je objavljeni rad koji se predstavlja, koristimo kao vlastiti ili koristimo postojeće dijelove teksta, samo plagiramo sebe iz već nekih objavljenih radova. Znači, to su sve oblici koje svakako treba izbjegavati, a nažalost su vrlo učestali. Neki još pojmovi kada govorimo o tom ponavljanju publikacija, vjerujem da ste čuli za ovaj zadnji pojam salami slicing, gdje vam kažu ponekad, pa dobro, sad si prikupio sve te super rezultate, pa nemoj ih sad tako cjepkat, pa objavi te rezultate u tri različita odvojena rada. Znači, iako nije riječ o plagiranju kao takvom, jer ste vi razdvojili rezultate i napisali tri zasebna rada, to je ipak nešto što je etički sivo i što se potiče da se ipak izbjegava, a to je da zapravo sve te rezultate objedinite u jedan zaključni rad i objavite ga tako zajednički. Ovo što se tiče istovremenog slanja, znači radovi koje opisuju neko istraživanje, kada ih šaljete za publiciranje, trebate ih slati u jedan po jedan časopis. Znači, pošaljete u prvi, čekate odluku urednika. Ako je rad odbijen, onda ga šaljete tek u drugi časopis. I naravno, ne slati prethodno objavljene rezultate ponovno u nekom radu u neki drugi časopis. Iako vam to možda izgleda da se podrazumijeva samo po sebi, očito ako se javlja ovakav slajd, ovakvi primjeri u ovakvim predavanjima, je nešto što se ipak događa zapravo u znanstvenoj zajednici u praksi publiciranja. Zaključno nešto o autorstvu. Uvijek je dobro definirati prije početka samog istraživanja, a pogotovo prije početka pisanja rada. Treba se definirati, odnosno to autorstvo nosi odgovarajuće zasluge, ali i odgovornost. O tome kako definirati tko treba biti autor, tko je dao koji doprinos na radu, tko je vodeći, tko je prvi, tko je glavni. Te definicije će se ipak razlikovati od znanstvenih područja i časopisa i svakako je dobro i važno komunicirati jasno kako bi se izbjegle sve svađe, izostavljeni autori i poklonjena autorstva. I treće, na kraju odgovornosti koje smo sad spomenuli, znači one podrazumijevaju da ćemo koristiti uvijek stvarne, nefabricirane podatke, da ćemo biti originalni u prezentiranju, u tom svom radu, da ćemo točno navesti sve autore i da ćemo izjaviti sve sukobe interesa. Ponekad autori zaborave na to, ne vode se tim sukobima interesa u određenim znanstvenim područjima, primjerice u kliničkim znanostima je to malo češće zato što možda je vaše istraživanje netko financirao, možda je vašu edukaciju, nekakvo putovanje ili tako dalje financirao neko, vi poslije radite istraživanje na njihovim proizvodima. Znači, sve takve relacije je potrebno izjaviti kao sukob interesa. Znači, to vas zapravo ništa, kao i ono citiranje kod potencijalnog plagiranja, ništa vas ne košta ta izjava, neće rad biti odbijen, a vi ste se osigurali da ste zapravo deklarirali da vi imate nekakav odnos sa bilo kojom komponentom, bilo kojim dionikom uključenim u to istraživanje i ponekad se dogodi da ljudi ne deklariraju taj sukob interesa, da u radu bude sve čisto i točno i etično, ali zbog te neizjavljene zapravo izjave o sukobu interesa, takav rad na kraju bude doveden u pitanje ili čak povučen.
Ako vas zanima nešto više, želite proučiti ovu temu kao i sve druge, uvijek možete ići na Elsevierove stranice, možete kontaktirati centar za korisnike, možete postavljati dodatna pitanja i pronaći čitav niz edukacijskih materijala na Elsevierovim stranicama. Evo, ovo je tema gdje nemamo onu online demonstraciju. Rekli smo da ćemo kroz nekih pola sata proći nešto više o plagiranju i autorstvu. Nadam se da vam je bilo korisno, da možda jeste razjasnili neke stvari koje prije niste bili sigurni i za sva pitanja stojimo na raspolaganju. Ako se sjetite nečega, možete naknadno i poslati email adresu. S ovime smo završili ovu jesensku semu webinara. Napomena da uvijek možete pogledati snimke i hrvatskih, ali isto tako i engleskih webinara na Elsevier Online Training Hub stranici. Neki engleski webinari su još u tijeku, raspodijeljeni su po područjima, tako da slobodno proučite i pogledajte snimke koje smatrate da su vam korisne u vašem radu. Ja vam se zahvaljujem na pozornosti i evo provjerit ću, vidim još jedno pitanje. Kakva bi bila preporuka da se prije predavanja rada na provjeru plagijata da autor sam prvo uradi provjeru plagijata? Pa to sve ovisi da li vam institucija ima na raspolaganju zapravo softver koji će vam to sve provući. Najčešće je to na raspolaganju urednicima, ali recimo institucija na kojoj ja radim, mi imamo pristup jednom softveru i mi recimo sve naše diplomske radove studenata provlačimo kroz taj softver i dobivamo zapravo nekakav onaj generalni prikaz, znači postotak preklapanja teksta u tom radu sa drugim radovima. Isto tako nam povlači dijelove teksta na referencu gdje se to preklapanje nalazi. Tako da svakako da pače i više nego dobro došlo da to napravite i sami, samo morate imati softver na raspolaganju. Nisam sigurna koliko ima zapravo nekakvih online free, znači besplatnih varijanti, no možda je to nešto što možete raspraviti sa svojom institucijom, prvenstveno možda sa knjižnicom. Evo, nadam se da sam vam odgovorila i pomogla. Da li možda ima još nekih pitanja? Ne vidim druga pitanja. Ako se sjetite nečega, evo slobodno pošaljite mail. Aha, evo ima još jedan komentar. Kaže, mi imamo loše iskustvo sa samoprovjerom jer nam je jedan časopis našao upravo rad koji smo provlačili kroz sustav, a koji smo poslali u časopis. Kako mislite taj koji ste trenutno poslali? Jedan časopis našao upravo rad koji smo provlačili kroz sustav. Aha, sad sam shvatila. Možda me samo nadopunite. Znači, budući da ste ga provukli kroz taj softver, onda je u časopisu zapravo pronađen taj rad već, kao da je već objavljen, pa je zato bio odbijen. Da, razumijem. Da. Mislim da sam vas dobro shvatila ovako kako sam ponovila. Evo, žao mi zapravo da nam sad sustav ne da da se uključimo u raspravu. Moram priznati da nisam čula za ovo. Baš nezgodan primjer. Mogu i poslati taj upit čak dalje kolegama u Elsevier da li imaju rješenja za to. Stvarno evo nešto što treba izbjeći. Osobno velim nisam imala takvo iskustvo. Ali evo baš ću se raspitati da li je neko to takvo iskustvo već imao. Evo, da li ima još komentara? Nema puno sudionika, ali očito ovima koji jesu spojeni vam je interesantno. Da, evo ovo je baš zanimljiv komentar. Znači, s jedne strane je dobro to provjeriti, a s druge strane onda imate ovo loše iskustvo. Jeste li pokušali to komunicirati sa urednikom časopisa, da on možda onda da shvati da zapravo te reference nema negdje u nekom časopisu objavljene, nego da je bila riječ o ovome? Aha.
Evo, jedna druga kolegica vam kaže da u plug scanu možete obrisati rad koji ste provjeravali, tako da evo svakako možda preporuka, na primjer, za korištenje i takav pristup da nakon što rad provjerite da ga obrišete. Super komentar, evo hvala Alma na prijedlogu. Dobro. Ako nema drugih onda pitanja i komentara, evo ja vas sve srdačno pozdravljam. Da, evo samo da pročitam, neću još prekinuti, vidim da sad ipak nekako komunicirate. Još jedan kolega znači odgovara da ako radite provjeru kroz Plex Scan treba izbrisati uploadani rad, jer ako ostane onda doista će izgledati kao plagijat. Tako da evo svakako je to preporuka za kojom treba ići. Dobro, evo zahvaljujem, baš me veseli da smo uspjeli malo, barem kroz ovaj chat, odnosno Q&A opciju prokomunicirati između sebe ovu temu. Hvala vam još jednom na pozornosti i izdvojenom vremenu i sve vas srdačno pozdravljam. Doviđenja!